Ja sam Mirela Kušec, mnogi me znaju kao osnivačicu bjelovarskog brenda Keramika. Ono što o meni možda ne znate je da sam po struci diplomirana inženjerka geodezije. Keramika je u moj život ušla spontano prije 5 godina. Geodeziju sam zamijenila keramikom prvenstveno zbog ljubavi prema radu rukama. Izrađujem razne uporabne i ukrasne predmete koje na tržište plasiram putem društvenih mreža ili na raznim sajmovima i manifestacijama. Posebno me vesele radionice izrade keramike koje održavam za sve koji se žele opustiti i kreativno izraziti, te povremeno za djecu vrtićke dobi. U slobodno vrijeme volim putovati, kuhati, vrtlariti, voziti se biciklom sa svojim sinom Pavelom i suprugom Sašom, koji su mi ogroman oslonac i podrška u svemu što radim. Ja sam Mirela Kušec i ovo su moja 3 frtalja.